Za 140 romskih porodica na području Tuzle, Zenice, Bijeljine, Gračanice, Zavidovića, Kaknja, Banovića, Modrića i Brčkog obezbijeđeni su stanovi u okviru druge faze projekta Roma Action u vrijednosti većoj od 2,8 miliona evra. Ovaj projekat finansirala je Evropska unija sa 2,5 miliona evra, dok su ostala sredstva obezbijedile lokalne vlasti. Šef delegacije Evropske unije Lars Gunnar Wigemark rekao je na završnoj konferenciji na kojoj je predstavljen projekat da se Romi i dalje suočavaju sa mnogobrojnim poteškoćama, nedostatkom posla, obrazovanja i zdravstvene zaštite, zbog čega je Unija uložila dodatne napore kako bi olakšala njihovu integraciju u društvu. Meni je veliko zadovoljstvo da sam danas ovdje na završnom događaju projekta u okviru kojeg se pruža podrška romskoj populaciji. Naravno, dio je to ukupnih napora koje ulaže Evropska unija, ali i druge zemlje koje teže u konačnici članstvu u Evropskoj uniji, uključujući Bosnu i Hercegovinu. Kroz ovaj krug projekta podrška je osigurana za 240 korisnika, pripadnika romske populacije, prije svega u smislu njihovog stambenog zbrinjavanja na području 9 lokalnih samouprava. Ja sam i sam nedavno imao priliku da prisustvujem otvaranju objekta ili socijalnog stanovanja na području Brčkog distrikta, ali tu su i druge lokalne samouprave poput Bijeljine, Kaknja, Gračanice i drugih. Sve što se radi, radi se naravno u partnerstvu, u jednoj kvalitetnoj saradnji sa lokalnim vlastima, sa načelnicima, a kako bi se osiguralo ono što nazivamo vlasništvom nad projektima. Spomenuo sam partnerstva, jedan od naših prvih partnera, u svemu tome Narodno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Imali ste i priliku da čujete obraćanje same ministrice Borovac i, kao što sam rekao, saradnja sa lokalnim samoupravama. Zašto? Zato što pored ove komponente socijalnog zbrinjavanja, tu su i aktivnosti u smislu stvaranja socioekonomskih uslova, pružanja odgovarajućih usluga, obrazovanja i naravno radnih mjesta koje su potrebne za ovu populaciju. Iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH navode da je ovaj projekat usmjeren prema socijalno-ekonomskom poboljšanju Roma u Bosni i Hercegovini, posebno onih koji su bili izloženi poplavama 2014. godine. S obzirom da je ovo značajan doprinos koji je delegacija Evropske unije učinila prema romskoj populaciji, a ujedno i doprinos državi BiH u cilju ostvarivanja svih napora koje čine od 2009. godine kako bi položaj Roma bio bolji. Iz resornog ministarstva podsjećaju da je od 2009. godine do 2018. izdvojeno 23,6 miliona konvertibilnih maraka, što je značajno uticalo na položaj Roma u BiH. Sa druge strane, ovi stambeni objekti namenjeni su prevashodno socijalno ugroženoj romskoj populaciji. Mi smo uradili za Rome 12 porodica, to su bili ljudi beskućnici. Oni su se svi uselili u svojim stanovima. Ima još sada opet da se preduzme, da se krene da se radi u proljeće, to će biti od aprila mjeseca, još 24 stana za porodice beskućnika. To su za Rome u Bijeljini. Mi u Bijeljini smo jako zadovoljni sa vlastima, mogu reći prvo i sa policijom i sa opštinom i sa svim institucijama koji se nalaze u Bijeljinu, da nama stvarno žele pomoći, nama Romima. Nemamo nikakvih problema što se tiče u Bijeljinu, za nas Rome nema nikakvih problema. A želimo sve što može da se još dotično, na primjer, pomogne Romima koji su stvarno nemaju zapošljenje. To je tačno. Ja prvi koji sam otvorio jednu firmu za zapošljavanje Roma, vidit ću opet sada u proljeće ako mogu dobiti još neke poslove da mogu zapošljavati Rome u mojoj rođenoj, kao što se kaže, firmi. To mi je sada jedno najveći problem, da možemo zapošljavati Rome. Kada je riječ o Bijeljini, gradonačelnik Mićo Mićić je podsjetio da u ovoj lokalnoj zajednici živi veliki broj Roma, te da kroz različite projekte pokušavaju da im pomognu i da u implementaciji ovog projekta grad Bijeljina je učestvovao sa 60.000 konvertibilnih maraka. Velika je populacija Roma u Bijeljini, mi pokušavamo da i kroz druge projekte, kao što je projekat obrazovanja koji godinama radi u Bijeljini, da probamo da ima mogućima da bolje rade. Ja moram se zahvaliti Evropskoj uniji, a i ljudima koji su implementirali ovih 2,5 miliona evra koji su bili neophodni za čitav dio Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, koji je
gradova i opština koji su bili uključeni u ovaj projekat. Grad Bijeljina je učestvovao sa 60.000 maraka u ovom projektu, u posljednjem koji je rađen, ali smo uvijek spremni da dio sredstava damo, zato što jednostavno vidimo da su veoma pozitivni i dobri efekti i dobar je odziv korisnika, bez obzira da li je to socijalno stanovanje, da li je ekonomski oporavak gdje je bilo i toga, ili kao što nam se desilo oporavak od poplava. Stalna nam je briga obrazovanje i mislim samo da obrazovani ljudi mogu se aktivno uključiti u traženje posla na birovima rada i aktivno se uključiti i u nastavak školovanja, nastavak obrazovanja i da budu korisnici članovi društva. Iz Kancelarije za nacionalne manjine u Bijeljini kažu da važan dio projekta odnosi se na osnaživanje romske zajednice u pristupu pravima i jednakim mogućnostima sa posebnim fokusom na prava iz oblasti zdravstva, obrazovanja i zapošljavanja i da se sa stambenim zbrinjavanjem romske populacije neće stati. U narednom periodu planiramo da izgradimo 3 zgrade, jer smo tako procijenili, znači da u naredne 3 godine 3 zgrade, gdje je ukupno 24 stana, svaka zgrada ima po 8 stanova, gdje maksimalno može da bude do 60 lica u jednoj zgradi, ili tako su donatori propisali. To su naše procjene gdje bi mi mogli da zaokružimo stambeno zbrinjavanje. Ukupna vrijednost te 3 zgrade je negdje oko 1.400.000 maraka. Rekonstruisane kuće ili novoizgrađene zgrade za socijalno stanovanje obezbiđene su za 652 člana romskih porodica, od kojih je najmanje 320 djece, saopšteno iz humanitarne organizacije Hilfswerk Austria International, koja je sprovela ovaj projekat. Projekat je poboljšao životne uslove za više od 200 romskih porodica kroz infrastrukturne intervencije, ali i ojačao ekonomsko uključenje Roma promocijom registracije građana te pristupom obrazovanju, zapošljavanju i u zdravstvenoj zaštiti.